Nakon što je pukovnik Brane Krnjajić predao raport ministru odbrane Aleksandru Vulinu o postrojenim pripadnicima vazduhoplovne brigade na aerodromu Batajnica, ministar odbrane Republike Srbije je obišao stroj, a čestitajući dan avijacije, naglasio da srpsko vazduhoplovstvo nije samo tehnika, već da su to ljudi koji nikad neće reći ne. Srpsko vazduhoplovstvo čine ljudi koji iznad svega vole svoju zemlju, koji iznad svega vole ovo nebo iznad nas. Ministar Vulin je izjavio da, kako je dogovoreno, do kraja godine iz Rusije stiže u Srbiju 6 MiG-ova 29. Mi smo obezbedili dva nova helikoptera, kao što znate, uskoro će stići i novi helikopteri H-145M. Mi smo izvršili remont i dijela naše transportne avijacije, a stići će i MiG-ovi 29. Kao što znate, decenijama unazad nisu stizali, niko nije ni razmišljao o tome da nabavi nove avione, a posebno ne avione ovog kvaliteta i ove snage. Odlukom komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Ranka Živaka, zlatnim letačkim znakom odlikovani su pukovnik Saša Mijajlović, pukovnik Beli Gerstmajer, major Đurica Marić i major Milomir Miljković. Ovom prilikom osveštan je i spomen park posvećen svim palim vojnicima za slobodu zemlje pod simboličnim nazivom Niko nije rekao neću. Na aerodromu Batajnica, kao što ste vidjeli, otvoren je spomen park pod simboličnim nazivom, kao što i piše na ovome, niko nije rekao neću. Na spomen parku ovdje možete da primijetite da tu sve što postoji je naše, od znaka, od krsta, od krila koja ovo sve obuhvaćaju, a ono što neko usudi se da dirne naše, proće kao što je do sada prolaz. Znači, ne damo ono što je naše, ne diramo ono što je tuđe. Spomen park je izgrađen zahvaljujući Srpskoj pravoslavnoj crkvi i pomoći opštine Stara Pazova.